Muhammede, tvoja hutba će se učiti na mimberu u vječnoj kući. Tvoj sud će biti prihvaćen na dan velikog suđenja. Tvoja dova će biti primljena kod vlasnika arša. Tvoja časna imena će se spominjati na zemlji i nebesima. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao posebni predstavnik Allahove milosti na dunjaluku ovo svojstvo koristio je da bi ovladao srcima ljudi. Zaista je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najveći broj ljudi privukao islamu upravo putem svoje milosti prema njima. Uzvišeni Allah ga je poslao kao rahmetun lil alamin, milost svim svjetovima. U jednoj predaji dolazi, poslanici su milost ljudima. A Allah Đelešanu je u Kur'anu opisao svog posljednjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem riječima: "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mi smo te Muhammede poslali kao milost svjetovima. Brate i sestro, niko od nas ne želi da bude ni blizu džehennema. Sama pomisao na džehennem, osjećamo se neugodno, ne želimo da budemo ni blizu toga teškog boravišta, ni našim mislima, a posebno našim tijelima i našim dušama. A džennet svi želimo. Evo lahkog načina da poslušamo našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i slijedimo ga u tome da održavamo i ne kidamo rodbinske veze. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se prema ummetu, prema svojim sljedbenicima odnosio poput brižnog oca. Brižno i samilosno. I on sam je, kako prenosi Ebu Hurejre, govorio: "Ja sam vama na stepenu oca koji vas podučava." Mnoštvo je dokaza takvog odnosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema njegovom ummetu, prema njegovim sljedbenicima, prema ashabima. A jedan od njih je i taj da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraćao dugove za umrle ashabe koji nisu mogli vratiti dug. Poštovani brat, cijenjena sestro, danas nas ljudi vrijeđaju, ljudi nas napadaju. Zamisli da dođeš u situaciju, da imaš priliku, da ti melek kaže reci šta da uradim, a da ti uradiš. Poslanik te tvoj uči da je milost najvažnija stvar u tvom životu. Zato nas on uči: Errahimune jerhamuhumur rahmanu. Samo će se milostivima smilovati milostivi. Zamisli da ti ovog Ramazana jednu noć pokuca Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na vrata. Kako ga dočekati? Šta mu reći? Šta mu poklonuti? Da li bi mu s pravom mogao reći: "Allahov poslaniče, volim te više od svojih roditelja, svoje djece, svog imetka i samog sebe." Ti koji u ovom mubarek mjesecu iščekuješ Allahovu milost, pokaži tu milost prema svojim ukućanima, prema svojim komšijama, pa ćeš se nadati da će te Allah počastiti svojom milošću. Posredstvom njegove upute i svjetla spasit ćeš se svakog životnog hendikepa i pronaći istinsku sreću. Plemeniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoje sunarodnjake je savjetovao: "Smiri se, brate. Ja nisam ni kralj, ani vladar. Ja sam siroče tvog komšije koje je jelo meso osušeno na suncu, kojeg su mu pružile Kurejšije." Ova vrlina spada u najljepše osobine koje mogu krasti jednog čovjeka. A naš plemeniti i voljeni miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je i u tome dostigao vrhunac i bio je primjer poniznosti, skrušenosti i skromnosti. Iako je bio iz ugledne porodice, plemenitog roda, iako je bio najodabranije Allahovo stvorenje,
njegova odabranost mu je u stvari i doprinijela da bude i u ovom segmentu odabran. Pa je, kad mu je dato da bira, da li da bude vjerovjesnik i vladar, ili vjerovjesnik i Allahov rob, odabrao je da bude Allahov rob. Pa recite za mene da sam Allahov rob i Allahov poslanik. I sa njima je jeo onu skromnu hranu koju oni jedu. Bilo mu je zadovoljstvo da bude u društvu onih koji su bogobojazni, bez obzira na njihov status u društvu. Uvijek bi svom saputniku davao prednost, stavljao bi ga ispred sebe. Kako ne voljeti čovjeka koji je druge pomagao, koji nije dao da se slabom učini nepravda, koji je svakom je davao njegovo pravo. Najpotpuniji vid morala pojedinca ogleda se u njegovom lijepom ponašanju prema porodici i drugim ljudima sa kojima dolazi u kontakt. Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, na ovom polju je bio i ostao najljepši primjer na koga se trebaju ugledati svi vjernici. Kako ne voljeti čovjeka koji je samo želio da bude dio svoga naroda, koji nije dozvoljavao da ga ljudi veličaju, znao je reći svojim ashabima: nemojte me veličati kao što kršćani veličaju Isa, sina Marijemina, već recite Božji rob i Božji poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, brate moj i sestro moja, uči nas i govori da treba da obilazimo rodbinu. Pa se u jednom hadisu u kontekstu govora o rodbinskim vezama kaže: ko želi da mu se nafaka poveća i da mu se život produži, neka obilazi svoju rodbinu. Opisujući poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Alija radijallahu anhu kaže: Allahov poslanik alejhi salatu ve selam bio je najširokogrudniji, najistinoljubiviji i najdobrodušniji čovjek i niko od njega nije bio boljeg i plemenitijeg ponašanja prema drugima. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vodio je računa i osjećajima drugih ljudi, pa tako bih vodio računa i o čemu bih pričao i na koji način bi nešto kazao. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam od svog stida nikoga nije gledao dugo u njegovo lice. Uzvišeni Allah dželešanuhu je pogledao u srca svih ljudi i vidio je da je Muhammedovo srce najbolje, najčišće, da u Muhammedovom srcu nema lošeg, da u Muhammedovom srcu nema mržnje, da u Muhammedovom srcu nema zavisti, da u Muhammedovom srcu nema ljubomore prema drugim ljudima. U Muhammedovom srcu je sve najbolje i najljepše. Muhammedovo srce najčišće. Hej oko, ne gasi vodom suza plamen vatre koja se rasplamsala iz ljubavi prema Allahovom miljeniku. Jer ovu rasplamsanu vatru ljubavi voda ne može ugasiti. Ali moje oči plaču zbog ljubavi prema njemu, lijući toliko suza od kojih je nastalo duboko more. I još ne znam da li je nebeski svod poprimio boju vode ili boju mojih suza. Neka se baš čovan ne muči zalijevajući uzalud bašću, jer kada bi 1000 ružičnjaka vodom opskrbio, ne bi procvjetala ruža kao što je tvoje lice, ja Resulallah. Ti si Ahmed, Mahmud, Muhammed,
ti si sultan koji nam od Haka pomoć donese. Njegov život, život našeg poslanika je bio Kur'an. U stvari, on je bio Kur'an koji hoda. Poslanikovu pravednost cijenili su i oni koji su živjeli sa njim prije nego što je postao poslanik, a naročito oni koji su živjeli s njim i pored njega nakon što je postao poslanik. Čitav njegov život se temeljio na pravdi i pravednosti. Pravedno je govorio, pravedno sudio, pravedno postupao prema ljudima. Niko nije bio privilegovan kod njega, nikada nije naginjao na bilo čiju stranu, niti je bio pristrasan. Kada je sudio ljudima, sudio je po pravdi. O njegovoj pravednosti mogu da govore i oni koji su bili siromašni i oni koji su bili bogati. Mogu da govore potlačeni i oni utjecajni u društvu. Mogu da govore robovi i oni koji su bili slobodni u tom društvu. Mogu da govore djeca i stari. Mogu da govore i žene i djeca i muškarci i sve skupine u tadašnjem društvu. On je za vjernike trajna inspiracija, jedan savršeni uzor kojeg treba da slijedimo u našem svakodnevnom životu. Allahov poslanik nikad se nije svetio radi svog prava, kada bi njegovo pravo bilo ugroženo. Kako to opisuje Aisha radijallahu anha u vjerodostojnoj predaji, kazuje da Allahov poslanik alejhi salatu ve selam nikad se nije svetio zbog svog prava. Svetio bi se samo ako bi Allahovi propisi bili oskrnanjeni. Onda bi se Allah radi svetio. Hazreti Aisha, majka pravovjernih, znala je kazati da je moral Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem bio Kur'an. Sam Allahov poslanik Muhammed sallallahu ta'ala alejhi ve sellem znao je kazati da je poslan kako bi usavršio plemenite osobine kod ljudi. Allah će čovjeku koji oprosti samo ponos povećati. Neki ljudi ne žele oprostiti jer se boje da će time svoj ponos narušiti i ugroziti. Poslanik alejhiselatu vesselam te ovim riječima obavještava da neće tako biti. Naprotiv, tvoj ponos će još veći postati. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim nastupima, u svom ophođenju prema ljudima plijenio je druge svojom dobrotom. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem volio je šalu, volio je humor, jer na taj način obveseljavamo ljude i unosimo sreću i ljepotu u njihova srca. Iako je bio Allahov miljenik i poslanik, iako mu je obećan džennet, Allahov poslanika alejhi salatu vesselam bogobojaznost i strahopoštovanje nikada nisu napuštali. Najljepši primjer iskrušenosti nalazi se opet kod našeg voljenog Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zaista je to bio čovjek koji je imao najveću i najljepšu skrušenost u svome namazu. Njegovo srce je bilo stalno vezano za Allaha subhanahu wa ta'ala. Stalno je o njemu razmišljao, stalno ga se sjećao i spominjao, stalno mu dove upućivao i nikada ga nije zaboravljao. Njegovo srce bilo je vezano za Allaha subhanahu wa ta'ala, pa čak i u stanju sna kada je spavao. Ako želiš da budeš istinski sljedbenik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti moraš da budeš poput njega, a on je mnogo praštao drugima oko sebe. Razmotrimo li sve navedeno, vidjet ćemo da je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio uistinu nedostižan primjer i oličenje skromnosti i svih drugih lijepih vrlina u kojima je uistinu nedostižan. Pa je u tom smislu i kazao dunjaluk je kuća onome ko kuće nema, misleći na ahiretsku kuću. I imetak je imetak onome ko ahiretskog imetka nema. Zato se trudimo da naša kuća bude ahiretska kuća, a da naš imetak bude vječni koji ćemo sa sobom ponijeti, a to su naša dobra djela.